Crveno-beli otvaraju sezonu pred svojom publikom. Ubedljiva pobjeda u prvom meču nije im rasterećenje. Kažu da imaju objektivne šanse, a da će se truditi da do pobjede dođe organizovanom i disciplinovanom igrom. Ključna reč je profesionalizam. Mislim da su igrači trenirali na način i da se ponašaju i misle i žive na način da su apsolutno svesni toga čiji dres nose i ja sam, moram reći, da ih ne hvalim previše prerano, ali jako zadovoljan njihovim pre svega odnosom prema treningu, prema utakmicama, prema svakoj obavezi koju dobijaju. Tokom revanša, Lale najavljuju da će nadomestiti uočene propuste, poštuju protivnika, ali žele da se fokusiranom igrom i borbenošću oduže navijačima. U timu neće biti štopera Igora Đurića, koji ima crveni karton. Atmosfera je u ekipi, da kažem, sjajna. Spremamo se na najbolji mogući način da priuštimo jednu lepu utakmicu našim navijačima, pozivam ih da dođu što većem broju, sigurno će ih biti i sigurno im znači njihova podrška i da eto u nekom lepom ambijentu dočekamo sljedeću utakmicu ovdje. Teren na Karađorđu delimično je oštećen zbog pokaznih vežbi MUP-a, rekao je za žurnal upravnik stadiona Milan Čabrić. Ipak to je više vizuelni problem. Bolje slici doprineće okrečeni i ofarbani delovi igrališta. A posebno zanimljiv je detalj na jednom od zidova gde su navijači odali poštu preminulom predsjedniku kluba Ratku Buturoviću. Revanš sa Maltežanima igra se večeras od 20 sati i 30 minuta. Karte mogu da se kupe na blagajni od 18 sati i u prostorijama navijačke grupe firma 89, samo za Sever.